Zahvaljujući sredstvima prikupljenim kreditnom karticom Eurobank Direkt na Veliko Srce, učenici i profesori u Srednjoj ekonomskoj školi 9. maj u Sremskoj Mitrovici dobili su savremeno opremljen kabinet u kome će učenici od 1. do 4. razreda moći da prate nastavu stručnih predmeta, pre svega finansijskog računovodstva, a u kabinetu će se vršiti i administrativna obuka učenika. Danas smo u ovoj školi otvorili još jedan, da kažem, ekonomski kabinet. Vrednost investicije je bila negde oko 800.000 dinara i to je, kao što ste vi već lepo rekli, 15. projekat. U 14 gradova Srbije smo, da kažem, do sada uložili preko 12 miliona dinara i nadam se da ćemo imati prilike i da i u drugim gradovima širom Srbije uradimo nešto slično i olakšamo našim, da kažem, učenicima srednjih škola obrazovanje. Eurobank direktna uz podršku Ministarstva prosvete realizuje projekat Škola kao nacrtana za vas od 2018. godine i do sada su opremljeni kabineti u srednjim ekonomskim školama u Beogradu, Šapcu, Leskovcu, Subotici, Zrenjaninu, Nišu, Boru, Loznici, Staroj Pazovi, Smederevu i Arilju. Ovo je samo jedna od donacija u nizu. Do sada je negde oko 12 miliona dinara uloženo u ove svrhe u kabinete u ekonomskim školama širom Srbije. Obzirom da je digitalizacija strategijsko opredeljenje Vlade Republike Srbije i Ministarstva prosvete, u svakom slučaju možemo da izrazimo zadovoljstvo i podršku ovakvoj donaciji i načinu da se kvalitet nastave u ekonomskim školama zaista poveća. Ovakav jedan projekat pre svega nudi više mogućnosti za pripremu naših đaka. Donacija će doprineti kvalitetnijem obrazovanju budućih ekonomista koji se obrazuju u Sremskoj Mitrovici. Ja sam zaista presrećan. Mi smo škola koja ima dva područja rada. Ovo ćemo koristiti za područje rada ekonomija, pravo i administracija. Ovakav sveobuhvatan pristup projekta ima za cilj da podstakne ne samo akademski razvoj učenika, već i njihovu kreativnost i kritičko mišljenje. Ova donacija značajna je i za sam grad Sremsku Mitrovicu. Donacija će puno značiti pre svega deci, a i onda nadam se i mojim kolegama koji će moći da rade na ovim novim kompjuterima koji će im biti od velike koristi. Nadam se da će ta saradnja da se nastavi i želim da se ta saradnja nastavi. Ova škola je iznedrila mnogo dobrih stručnjaka i ljudi koji su puno radili u privredi i van privrede, tako da svaka vrsta pomoći koja dolazi i od ministarstva i od ovakvih kompanija je mnogo značajna. Banka je pokrenula i edukativni program Putujući muzej u saradnji sa Domom Jevrema Grujića, Muzejem istorije, umetnosti i diplomatije iz Beograda, pa su učenici imali priliku da se upoznaju sa srpskom istorijom, kulturom i umetničkim veštinama kroz vođena kustoska i interaktivna predavanja. A zahvaljujući saradnji sa izdavačkom kućom Laguna, obezbeđen je popust za učenike za kupovinu knjiga u knjižari Laguna u Sremskoj Mitrovici.